Od 22. do 24. septembra ove godine, Zagreb je bio domaćin 28. po redu takmičenja učača Kur'ana. Glavni grad susjedne Hrvatske, Zagreb, ovih dana bit će domaćin 28. međunarodnog takmičenja učača Kur'ana, a na kojem će nastupiti takmičari, odnosno učači Kur'ana, ne samo iz Evrope, nego i ostatka svijeta. Ono što je specifično za 2022. godinu je to da Mešihat islamske zajednice u Hrvatskoj obilježava 35 godina od otvaranja Zagrebačke džamije. Ekipa BIR televizije boravit će ovdje u Zagrebu tokom ova tri dana, gdje ćemo pratiti cijelo takmičenje, a sve ćete moći pratiti u našem informativnom programu na našoj BIR televiziji. Tradicionalno međunarodno takmičenje učača Kur'ana okupilo je ove godine 60 takmičara iz čak preko 40 zemalja svijeta. Takmičenje je organizirao Mešihat islamske zajednice u Hrvatskoj u saradnji sa Ministarstvom vakufa islamskih poslova države Katar i Međlisom islamske zajednice Zagreb. Sa zadovoljstvom možemo reći da evo po 28. put okupljamo, da tako kažem, prije svega mlade hafize, iz, ne samo iz ovih naših krajeva, nego već nekoliko zadnjih godina, gotovo iz cijelog svijeta, od Sjedinjenih Američkih Država, iz Azije, iz Bangladeša, iz Pakistana, iz Afrike, otprilike blizu 40 zemalja. Ono što je posebno, dakle, što nas raduje, da ove godine imamo 30 hafiza u kategoriji Hifsa, cijelog Kur'ana, i naravno da će to biti veliki izazov i za članove komisije, poznavajući, znamo, dakle, i od prethodnih godina da svake godine zaista, kako smo u katalogu tog svjetskog natjecanja, onda dolaze nam zaista vrsni hafizi, vrsni učači Kur'ana, no znamo da članovi komisije su vrhunski, nadam se da neće biti oko toga baš nekog velikog izazova. Ja. Ono što je posebno, što treba reći, dakle, da se ovo takmičenje održava u povodu od svečanosti 35 godina, od svečanosti, dakle, otvorenja Zagrebačke džamije, i tadašnji odbor, kada su donijeli tu odluku, možda nisu ni bili svjesni da ćemo doći do ovog trenutka kada ćemo iz cijelog svijeta, dakle, okupiti mlade hafize. Zaista sama činjenica da budete s tolikim brojem hafiza, blizu 100 hafiza u društvu u ova 3-4 dana, neobičan je, rekao bih, osjećaj, naravno, i ljepota, i onda naravno subotom kada se slijevaju džematlije, prije svega iz Bosanske Krajine ovdje, kako je jednom prilikom jedan predstavnik iz Katara rekao, ovo je kod vas kao jedna umra, jedan mali hadž, kada je vidio 50-ak autobusa, ta ljubav prema Kur'anu, a zašto da ne, u našoj tradiciji je to uvijek je bilo da su naši ljudi znali cijeniti bilo koja manifestacija gdje se uči Kur'an, gdje se uče salavati, gdje se uči mevludi, i u tom smislu Zagreb će ovih dana biti, rekao bih, barem u ovim našim krajevima, centar gdje se uči Kur'an. Ovo godišnje takmičenje je povod 35 godina svečanog otvorenja Islamskog centra u Zagrebu i specifično je po jednom velikom broju hafiza u cijelom Kur'anu. Po prvi put se prijavilo 35 hafiza u cijelom Kur'anu, što je ovako u ovih 28 godina rijetkost. Drugo, pokriveni su svi kontinenti, znači od Amerike, Australije, Afrike, Azije do evo, Europe i ovih Balkana i ovih naših zemalja. Svojstveno je to da je to takmičenje postalo prepoznatljivo u cijelom svijetu i da, ako smo nekoga zaboravili, da pozovemo, zvali su da pitaju zašto je nismo pozvali, jer su željeli da dođu. Tako da smo sretni zbog toga, jer prepoznaju Islamski centar kao jedno središte okupljanje i promoviranje Kur'ana i kur'anske poruke sa njezinim univerzalnim vrijednostima zajedništva, ljubavi,
i onoga što u stvari Kur'an islam jeste. Važno je to za evropsko podneblje da se iz Zagreba šalje poruka Kur'ana cijeloj Evropi. Važno je to za mladost i one koji će pratiti ovo takmičenje, jer fali nam te duhovne komponente koju možemo jedino naći u Kur'anu. Važno je to da mladi naraštaj, naši mektebelije, naši vjeroučenici vide da se može naučiti savladati Kur'an i da se može čak iz toga takmičiti na jednoj najvećoj razini. Predsjednik komisije ovogodišnjeg takmičenja bio je Kurra Hafiz i glavni imam Zagrebačke džamije Hafiz Aziz Efendija Lili. Ocjenjivačku komisiju su još činili Hafiz Šejh Jasim Abdullah El Ali iz Katara, dr. Hafiz Osman Šahin iz Turske, Hafiz Šejh Abdulaziz Alanezi iz Kuvajta, dr. Hafiz Abdulaziz Drkić iz naše zemlje te Hafiz Bajrama Jeti iz Sjeverne Makedonije. Meni je prije svega da kažem čast i zadovoljstvo što sam evo ove godine dijelom ocjenjivačke komisije na 28. sada već međunarodnom takmičenju i učenju Kur'ana ovdje u Zagrebu. I kao što ste kazali, to jest čast i zadovoljstvo, ali je u isto vrijeme jedna velika obaveza. Upravo smo prisustvovali otvorenju ovoga takmičenja i ovo su uvijek oni svečani trenuci nakon kojih dolazi ovaj posao koji treba uraditi. Biće, vjerujem, izuzetno teško. Imao sam priliku i ranije i da budem član komisije ovdje na ovome takmičenju, a i da prisustujem u svojstvu slušatelja, dakle posmatrača sa strane, i zaista je nivo koji takmičari pokažu u učenju Kur'ana, melodičnom ili u hifsu, zaista izuzetno visok nivo, i s te strane posao nas, za nas članove komisije će biti teži. Ekipa televizije BIR pratila je takmičenje od njegovog samog otvaranja pa sve do proglašenja pobjednika. Razgovarali smo i sa takmičarima koji su se takmičili u dvije osnovne kategorije, hifsu i tilavetu. Danas sam bio prvi takmičar ovdje na ovom takmičenju. Naravno, trema se osjećala, a to što sam prvi učio, da vidimo kako funkcioniše takmičenje i tako. Glavna priprema jeste da se stranica, odnosno da se džuzevi u kojoj se kategorije takmičite, da te džuzeve dobro utvrdite, da ih dobro znate, da ih dobro možete učiti na pamet. Međutim, postoje i druge neke metode kako neke ajete bolje raspoznavati, kako znati kada dobijete pitanje na kojoj ste stranici, u kojem dijelu džuza i tako dalje. To su više metode koje ovise o samom kandidatu, koje on sam može da smisli onako da iz svoje glave proizvede, ali neka posebna metoda osim ponavljanja, utvrđivanja ne postoji. Pa imalo je malo i treme, ali ja sam bio spreman i na početku sam malo više imao treme, ali poslije učenjem opustio sam se. Ali sve u svemu lijepo, bilo lijepo osjećaj. Ja još uvijek nisam, znaš, došao u sebi. Imam puno, znaš, mješanih emocija, ali sve u svemu lijepo je bilo. Pa prvo, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji mi je počastio da dođem ovdje na ovom takmičenju. Jeste, kao što ste rekli, ja sam bio jedan od među prvim kandidatima. Hvala Allahu, sve je prošlo kako treba. Što se tiče mog spremanja, nisam imao nešto puno vremena da se spremam, ali uglavnom svaki dan sam iskoristio koliko me Allah dozvolio da iskoristim. Generalni sekretar takmičenja bio je Halid Jasin, s kojim smo također razgovarali tokom našeg boravka u Zagrebu. Hvala Bogu da smo kao mala zajednica u Hrvatskoj, imamo takvog vida natjecanje koje je prepoznato u svijetu, i mi smo, hvala Bogu, sad u stanje da ne trebamo nekog pozvati, nego ljudi sami pozivaju sebe na naše natjecanje, a samo to je stvarno od ministarstva tih zemalja, recimo ministarstvo okov ili islamske pitanje u tih države. Naravno, tok prepreme natjecanja učeća Kur'ana zahtijeva stvarno veliki truda i velikog napora, ali daj Bože da mi budemo, kako bi rekli, sloga Kur'ana, i radi Allahova zadovoljstva tu činimo. Ne činom. I tu sve što vidite od napretka u našoj natjecanje, to je samo Allahova blagodat koji nam podario. Proglašenjem pobjednika nakon velikog mevluda u subotu, koji je proučen poslije akšam namaza u Islamskom centru u Zagrebu, okončano je 28. međunarodno takmičenje učača Kur'ana.
Pobjedu u kategoriji Hifza cijelog Kur'ana ostvario je Abdurrahman Faisal Mohamed iz Jemena, dok su drugo i treće mjesto osvojili Adin Shahzad Rahman iz Sjedinjenih Američkih Država i Mohamed Muddesar iz Pakistana. Pobjednik u kategoriji Hifza 15 džuzeva bio je Adnan Mati iz Bosne i Hercegovine, dok je pobjedu u kategoriji Hifza 5 džuzeva ostvario Haris Ćosović iz Srbije. Drugi i treći u kategoriji Hifza 15 džuzeva bili su Mikael Tende Aba iz Portugala, te Hamdo Solo iz Bosne i Hercegovine i Silvija Ahtar iz Australije, koji su podijelili treće mjesto, dok su drugo i treće mjesto u kategoriji Hifza 5 džuzeva osvojili Mohamed Musa Dada iz Portugala i Abbas Nazarov iz Hrvatske. Pobjednik u kategoriji Tilaveta bio je Ali Reza Horasagani iz Irana. Drugo mjesto pripalo je Mehmedu Aliju Sariturku iz Republike Turske, dok je treće mjesto osvojio Ahmed Alili, koji ove godine predstavlja u Sloveniju. I ove godine i ovo takmičenje pokazalo da zaista naše takmičenje na jednom zaista međunarodnom svjetskom nivou po kvaliteti kandidata i kao što sam i prije rekao da draž ovog takmičenja jeste u tome što se održava u prostorijama Islamskog centra Zagrebačke džamije i ona zaista ima tu posebnu duhovnost. Ja sam bio gotovo u svim, i osim ako se isključi recimo u Mekki takmičenje gdje se sad u zadnjih godina prebacili su u Harem i Šerifu. Dakle, to je jedna posebna draž. Drugo je što zaista toliki broj kandidata i toliki broj zemalja biti ovdje na jednom mjestu, udružiti se sa tolikim brojem hafiza u ovo dva dana, zaista je to poseban privilegij, kako za mene, tako i za sve džematlije naše, pa i oni koji su došli sa strane. Zadovoljstvo je jedno veliko bilo biti u Islamskom centru u okrilju Božje milosti kroz lijepi izričaj Kur'ana od 55 hafiza iz cijeloga svijeta. Zaista, to čovjek ne može opisati riječima, samo može doživjeti svojim imanom, svojim srcem. I sretan sam da smo evo mogli po 28. put ugostiti toliki broj hafize cijeloga svijeta i da smo mogli, alhamdulillah, evo, biti, nadam se, dobri domaćin. Sudeći po raspoloženju svih takmičara, očito da smo bili i dobri domaćini. Raduje me to, ako Bog da, i to je jedan uhodani naš put kojim ćemo, ako Bog da, ići već početi s pripremama za iduću godinu. Podsjećanja radi, takmičenje organizirao Mešihat Islamske zajednice u Hrvatskoj u saradnji sa Ministarstvom Vakufa Islamskih poslova države Katar i Međlisom Islamske zajednice Zagreb.